Kandidati za narodne poslanike izborne liste Ivica Dačić, Socijalistička partija Srbije, Jedinstvena Srbija, Dragan Marković Palma predstavili su program za koji će se zalagati u Republičkom parlamentu. Kada je u pitanju profesorka Slavica Đukić-Dejanović, naravno njena sfera je medicina i obrazovanje, obzirom da je profesor univerziteta. Doktorka Biševac, njeno interesovanje je zdravstvo i preventiva. Ivica Momčilović kao inženjer energetike i zaštita životne sredine. Radiša Urošević, čovek sa estrade, propisi koji regulišu estradu, nacionalne penzije i tako dalje. Moje interesovanje je naravno socijalno osiguranje, lokalna samouprava jer sam u nekom periodu i tim poslovima se bavio, naravno i propisi i poslovi iz domena narodne odbrane. Na konferenciji za novinare najavljeno je da će konvenciji koja je zakazana za nedelju 3. april u sportskoj hali u Velikom parku prisustvovati lideri Socijalističke partije Srbije i Jedinstvene Srbije Ivica Dačić i Dragan Marković Palma.